Strateška radionica za rješavanje problema nezaposlenosti mladih i žena u 8 ruralnih opština naziv je projekta čiji je cilj povećati zaposlenost i perspektivu zapošljavanja ovih kategorija stanovništva. Učešćem u radionicama nezaposleni se povezuju sa donosiocima odluka, privrednicima, dobijaju nove informacije, ali stiču nove vještine, kaže izvršni direktor udruženja Žena Trnova Milena Regoje. To je naš projekat, a u saradnji sa opštinskim i drugim institucijama postigli smo zapažene rezultate i pomogli neke mlade ljude i žene, naše korisnike, da dođu do radnog mjesta, pogotovo pripravnike visoke školske stručne spreme, gdje recimo u par opština primljeno po 10 pripravnika iz naše ciljane grupe. Osnovni problemi pri zapošljavanju su slabo razvijena privreda, nedostatak podsticaja za samozapošljavanje, ali i nedovoljna informisanost o otvaranju radnih mjesta. Na jednoj jako važnoj strateškoj radionici gdje probamo zajedničkim snagama plasirati prema zakonskim regulativama zajedničke zaključke kako bi se što lakše i brže mladi ljudi dolazili do svojih radnih mjesta. Iz udruženja poručuju da će zanemarivanje problema nezaposlenosti koje imaju žene i mladi na selu imati veoma ozbiljne i dugoročne posljedice. Do sada je kroz radionicu prošlo oko 40 učesnika iz 8 ruralnih opština Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine.